To su sredstva uglavnom za podsticaj malinarstvu i ono što je potrebno za malinarstvo, zatim sredstva za podsticaj razvoj mljekarstva i sredstva za podsticaj farmerima, stočarima na području opštine Srebrenica i mi ćemo na osnovu toga, znači, pomagati poljoprivredna gazdinstva, ljude na svojoj zemlji koji žele da živi od svog rada, da im pomognemo u podsticajima, da im pomognemo, znači, u sjemenu, gorivu, đubrivu i ono što je potrebno za proljetnu, jesenju sjetvu i tako dalje. Jer smatramo da na takav način možemo da postoji značajan broj, dodatno broj porodica koji imaju svoju zemlju i koji kroz podsticaj, znači, mogu da ostvaruju prihod na svojoj zemlji, kao što je recimo jedan projekat mljekarstva gdje porodica koja ima 3 krave može da ima jednu solidnu platu od toga, a tako kroz malinarstvo moramo da osiguramo pored posla i otkupne cijene. Radit ćemo ove godine, planiramo na prostoru Skelana da napravimo jednu mini hladnjaču sa novom jednom zadrugom koja je tu formirana. Ranije prošle godine smo dali preko 100.000 besplatno sadnica maline i da li će to biti ove godine? I ove godine će to sve vjerovatno biti. Na ovom prostoru otkupljuje se nekoliko stotina hiljada tona maline, tako da imamo uslove za ovaj prostor koji geografski je pogodan za te stvari, kao i za jagodičasto voće i kao za neka sredstva koja je priroda sama dala, a to su, znači, šumski plodovi.